Na 50. redovnoj sjednici Skupštine Brčko distrikta poslanici vodili raspravu o dosadašnjem toku fiskalizacije u ovoj lokalnoj zajednici. Nezadovoljni zbog toga što su obuhvaćeni procesom fiskalizacije, brčanski advokati i dalje u štrajku. Svi krivični i građanski predmeti stoje po strani već 50 dana. Realizacijom projekta pošumljavanja Brčko distrikt na jesen bi trebalo da dobije 20.000 novih stabala. U studiju večeras sa vama Dragana Lukić. Dobroveče poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Poslanici Skupštine Brčko distrikta sinoć su na 50. redovnom zasjedanju između ostalog u parlamentarnu proceduru pustili nacrte lokalnih zakona o likvidacionom postupku i o stečaju. Prihvaćena je također i odluka o imenovanju Ismeta Dedeća za vršioca dužnosti direktora Zavoda za planiranje, projektovanje i razvoj Brčko distrikta u osnivanju. Prije toga, u završnici prethodne sjednice razmatrana je informacija o proteklom dijelu inicijalne fiskalizacije u ovoj lokalnoj zajednici. U paketu su se očekivale i mjere koje bi potvrdile ili demantovale ispravnost započetog procesa fiskalizacije. Većina poslanika mišljenja je da informacija koju je pripremila Direkcija za financije nije donijela ništa novo, što je posebno problematično u odnosu na intencije da neke djelatnosti ipak budu izuzete iz procesa fiskalizacije. U prvom redu to su advokati koji već više od mjesec dana štrajkuju, a zahtjev za istim statusom imaju i organizatori igara na sreću i neke druge poslovne grupacije. I sam uvodničar u raspravu, direktor Poreske uprave Miodrag Trifković, je rekao da i oni u direkciji nisu sasvim zadovoljni svim aspektima ovog obimnog i odgovornog posla. Moram reći da nismo zadovoljni, da je u samom početku od starta inicijalna fiskalizacija imala određene zastoje. Razgovarali smo o tome i sa skupštinskom većinom. Određene smo izmjene imali u samom zakonu kad je riječ o izuzimanju od fiskalizacije. Onda posle, na osnovu zaključka Skupštine, za koji se smatra da nije ispoštovan, naime, odluka je bila na snazi i zakonske odredbe su bile na snazi, a zaključak se je smatrao manjom snagom te se nije ispoštovao. Kritički stav što u informaciji nema nikakvih mjera koje bi eventualno bile osnov za izmjene i dopune zakona o fiskalizaciji ispoljio je i poslanik Socijalističke partije Zoran Kokanović. Želim samo da znam koji je to razlog. Imali smo niz sastanaka gore u maloj sali i jasno smo svi tražili da dobijemo te prijedloge. Evo, prošlo je više od mjesec i pol dana od sastanka. Dobili smo neki šturi izvještaj koji je netačan. Da dosadašnji dio procesa inicijalne fiskalizacije u Brčko distriktu nije dobar i nije u skladu sa očekivanjima, istakao je i nezavisni poslanik Adnan Drapić. Ne znamo koliki je broj registrovanih preduzetnika i registrovanih poreskih pravnih lica koja dakle trebaju ući fiskalizaciju. Ako je to, kako reče malo prije gospodin Trifković, neki 2800 fiskalnih kasa, znači govorili smo da imaju ovi veliki sistemi koji imaju 10, 20, 50 fiskalnih uređaja, onda tu nešto ima s onim jedinicima, statistikama. Gradonačelnik Brčko distrikta Siniša Milić je uvjeren da nije problem da se u hodu koriguje kada su pravila u pitanju i u entitetima su u skladu sa iskustvima dorađivali akta, precizirao je. Moje, dakle, mišljenje jeste da ovaj proces fiskalizacije je trebao da bude harmonizovan sa entitetima i kada su u pitanju ovi izuzeci iz procesa fiskalizacije. Mislim da čak i naš zakon o fiskalizaciji u članu 107 govori o potrebi da i pravilnici koji se odnose na fiskalizaciju, odnosno fiskalne sisteme, budu harmonizovani sa entitetskim pravilnicima, odnosno propisima u ovoj oblasti. Milić je između ostalog podsjetio da su advokati izuzeti iz procesa fiskalizacije i u oba entiteta Bosne i Hercegovine. U Republici Srpskoj je to učinjeno na osnovu zakona o fiskalizaciji, a u federaciji na osnovu pravilnika koji je donijela vlada federacije. Isti pravni osnov za donošenje pravilnika u kome će se utvrditi djelatnosti koje se mogu izuzeti iz procesa fiskalizacije, tu odredbu sadrži i naš zakon o fiskalnim sistemima.
Sa činjenicom da se advokati moraju izuzeti iz procesa fiskalizacije, suočit ćemo se prije ili kasnije, podcrtao je gradonačelnik Milić. Kako koji izvještaj dolazi, meni su stvari sve manje jasne, bio je pomalo ironičan na račun fiskalizacije poslanik SNSD-a Željko Antić. Kao prvo, nešto je posve zapetljano kada je u pitanju broj subjekata koje fiskalizacija obavezuje, naglasio je ovaj poslanik. Druga stvar je promet. 125 miliona za dva mjeseca. Ako idemo ovom dinamikom, znači mi ostvarujemo prihode 700 miliona godišnje. A ovdje smo imali izvještaj 2 milijarde prihoda prije 15 mjesec dana od ovoga odjeljenja za privredu, kad smo razmatrali onaj informaciju o privredu. Znači, sve ovo nema veze jedno s drugim. U svakom slučaju, jučerašnja informacija o toku fiskalizacije u Brčko distriktu postala je dio skupštinskog zapisnika, ali ostaje činjenica da advokati i dalje štrajkuju. Notari istina ćute, ali se niko od njih još nije prijavio za fiskalizaciju. Ove dvije nisu i jedine grupacije obveznika koji misle da to ne bi trebalo da budu. Brčko distrikt već ulazi u 50. dan kako je lokalno pravosuđe paralisano zbog štrajka advokata. Svi krivični, građanski i upravni predmeti u kojima je neophodno učešće advokata stoje po strani, dok se ne riješi pitanje da li će advokatska djelatnost biti obuhvaćena sistemom fiskalizacije ili ne. Stavovi koji stižu iz parlamenta s jedne i od brčanskih advokata s druge strane sve više se udaljavaju, tako da rješenja nema ni na vidiku. Prema posljednjim podacima iz brčanskog pravosuđa, samo u periodu od 26. aprila do 5. juna u Osnovnom sudu otkazano je 260 ročišta, od kojih 170 se odnosi na stare predmete koji moraju biti riješeni u toku ove godine. Posebno je otežan rad brčanskog tužilaštva, a glavni tužilac kaže da su zainteresovani da se ovaj problem što prije riješi, jer je njihov rad u ovakvim okolnostima krajnje otežan. U svakom krivičnom postupku u kojem je učešće advokata propisano zakonom, mi ne možemo da provodimo odgovarajuće krivične procedure. To se reflektuje na usporavanje krivičnih postupaka, produženje rokova istrage u pojedinim predmetima ili odgađanje pretresa, odnosno suđenja, što automatski prolongira vrijeme do donošenja sudske odluke u takvom krivičnom predmetu. Brčanski parlament zauzeo je stav da nema izuzetaka po pitanju fiskalizacije, jer svi poslovni subjekti moraju prikazivati svoje financijsko poslovanje. Ali 34 brčanska advokata, kao i blizu 1000 njihovih kolega iz cijele Bosne i Hercegovine, odnosno iz obje entitetske advokatske komore, odlučno su na stanovištu da fiskalizacija advokatske djelatnosti nedvosmisleno ruši načela nezavisnosti i povjerenja stranke. Naša obustava rada je u prvom redu usmjerena ka odbrani nezavisnosti i samostalnosti naše profesije. Jer ako toga ne bude, onda mi advokati trebamo da idemo kući, da se bavimo uzgajanjem voća ili nekom drugom djelatnošću. Jer posle toga advokature kao nezavisne i samostalne nema. Ne znam posle toga gdje bi se građani mogli obratiti za pomoć u odbrani njihovih elementarnih ljudskih prava. Prvi čovjek Brčanske skupštine Esed Kadrić smatra da upravo obuhvatanje svih poslovnih subjekata bez izuzetka predstavlja najbolju odbranu procesa fiskalizacije u Brčko distriktu, dok se advokati pozivaju na praksu entiteta susjednih država i šire, gdje je advokatska djelatnost upravo izuzeta iz fiskalizacije. Advokati imaju pogrešan pristup, što, dakle, to je moje stajalište. Oni su prvo ušli u štrajk, iznijeli javno da neće početi raditi dok se ne izmijeni zakon i ništa se dalje ne događa. Niti traže bilo kakav sastanak, niti su tražili, niti traže sučeljavanje argumentacije. Za mene je njihova argumentacija veoma neuvjerljiva. Mi smo nastojali da tražimo kontakte, da tražimo dijalog. Nastojali smo u svakom pogledu. Nismo zvanično dobili poziv nikakav u tom pravcu, dakle nije bilo izražene volje da razgovaramo.
Brčanski advokati posebno su ogorčeni na pojedine izjave koje stižu iz parlamenta da su oni navodno zaobiđeni od kontrole finansijskog poslovanja i da inspektori već 19 godina nemaju uvid u njihove prihode. Ja podnosim izveštaj poreskoj upravi o svojim prihodima. Šta je sad tu problem? Zašto se neistinito plasiraju određene dezinformacije u javnost, odnosno to ja mogu da shvatim kao blaćenje ove djelatnosti. Čekajte, to nije samo blaćenje, pa šta znači? Advokati u entitetima ne plaćaju poreze, koji nemaju fiskalizaciju. Advokati u drugim državama, to oni ne plaćaju poreze ako nemaju fiskalizaciju. Dakle, približavanja stavova nema ni na vidiku, a posljedice po budžet rastu iz dana u dan, jer plate idu, a posao stoji. No pored toga, ipak čini se da najviše trpe građani Brčkog distrikta. Pored toga što pravi probleme sudovima, što će uticati na normu sudija, što jednostavno sudije neće imati, odnosno bit će im otežano da rade, neće moći ostvarivati normu, to pravi probleme posebno građanima, koji će također biti znatno otežano ili onemogućeno korištenje prava. Dakle, prava na fer suđenje, prava na efikasnu odbranu. Na zadnjem sastanku našem smo još veću odlučnost pokazali i shvatili još više ozbiljnost ovoga svega. I zaključili smo da mi ne možemo nazad ni za milimetar. Ni za milimetar ne možemo nazad. Jer onda, kažemo, onda nema potrebe da radimo na ovom poslu. Kako nezvanično saznajemo, očekuje se još jedan pokušaj da advokati zatraže sastanak sa gradonačelnikom Sinišom Milićem. Ako ni taj sastanak ne bude rezultirao dogovorom, to bi bez sumnje moglo da dovede do još većih komplikacija po Brčko distrikt. U nastavku slijede vijesti iz Bosne i Hercegovine i regiona. Šef delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark izjavio je danas u Sarajevu da je za istinski napredak Bosne i Hercegovine u procesu europskih integracija važno da ima efikasan sistem borbe protiv korupcije, podsjećajući da je borba protiv korupcije jedna od preporuka iz mišljenja Europske komisije o Bosni i Hercegovini. Wigemark je istakao da je efikasno suočavanje sa ovim problemom isključivo na domaćim vlastima. Europska unija ne može ovo da uradi umjesto Bosne i Hercegovine, ona to mora sama da uradi. Poručio je Wigemark koji je učestvovao na konferenciji posvećeno jačanju antikorupcije u Bosni i Hercegovini. On je naveo da u Bosni i Hercegovini na različitim nivoima vlasti trenutno radi 14 tijela za borbu protiv korupcije, ali da je potrebno uspostaviti bolju koordinaciju između njih. Predsjedavajući kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Staša Košarac upozorio je da se iza inicijative grupe poslanika za sazivanje hitne sjednice ovog doma krije opasna protivustavna i protivzakonita namjera da se produži tehnički mandat Savjetu ministara u kojem sjede nelegitimni predstavnici srpskog naroda i Republike Srpske. Nismo iznenađeni činjenicom da su se ovom zahtjevu pridružili poslanici SDS-a i PDP-a, čiji ministri i dalje sjede u Savjetu ministara u tehničkom mandatu i bezrezervno podržavaju politiku SDA i Bakira Izetbegovića, koji na silu ucjenama i pritiscima u kojima učestvuje jedan dio međunarodnih predstavnika u Bosni i Hercegovini, hoće da idu prema članstvu u NATO-u, uprkos jasno izraženoj volji srpskog naroda i podršci SNSD-u i političkim partijama koje se zalažu za vojnu neutralnost Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, naglasio je Košarac. Član koordinacionog tijela za praćenje kretanja migranata u Republici Srpskoj Miloš Stevanović rekao je da je u Bosnu i Hercegovinu zaključno sa 27. majom ušlo 8500 migranata i upozorio da je njihov priliv od početka godine povećan za čak 330% u Srpskoj, odnosno oko 150% na nivou Bosne i Hercegovine. Stevanović je rekao nakon današnjeg sastanka koordinacionog tijela za praćenje kretanja migranata u Banja Luci da su u Republici Srpskoj migranti izvršili 8 krivičnih djela, pri čemu nije pričinjena velika šteta. On je istakao da policija Republike Srpske pomno prati dešavanja u Unsko-sanskom kantonu i preduzimaće sve aktivnosti na sprječavanju bilo kakve eskalacije ove krize.
Pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo danas su predali lice čiji su inicijali Bđ u nadležnost kazneno-popravnog zavoda Tunjice, rekla je načelnik odjeljenja za odnose s javnošću MUP-a Srpske Mirna Miljanović. Riječ je o Benediju Đukanoviću, osumnjičenom za ubistvo banjalučkog privrednika Slaviše Krunića, koji se sinoć predao policiji kantona Sarajevo, nakon čega su o tome obaviješteni pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo koji su ga identifikovali. Direktor policije Republike Srpske Darko Ćulum izjavio je da je tužilac ispitao sumnjičenog odmah po dolasku u kazneno-popravni zavod Tunjice. Đukanović se sinoć predao u policijsku upravu Iliđa. Potpredsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine Ružica Jukić najavila je da će podnijeti krivičnu prijavu protiv Muriza Memića jer je pokušao da je kriminalizuje. Jukićeva je u pisanoj izjavi novinarima navela da će u krivičnoj prijavi tražiti da Muriz Memić dokaže njeno učešće u ometanju rada pravosuđa u vezi sa procesuiranjem tako teškog krivičnog djela ubistva njegovog sina Dženana Memića. Moraće da dokaže i kako sam uticala na iznenadnu promjenu odluke žalbenog vijeća. Da jesam, to bi bio teški kriminal, posebno ako je riječ o ovom slučaju, naglasila je Jukićeva i dodala da će se krivična prijava odnositi na Memićev javni istup. Republička organizacija porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila nezadovoljna je pojedinim odredbama uredbe o stambenom zbrinjavanju porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida odbrambeno-otadžbinskog rata i tražit će da se o njima izjasni Ustavni sud Srpske, rekao je zamjenik predsjednika ove organizacije Veljko Lazić. Tražili smo da djeca koja su ostala bez roditelja imaju pravo na stambeno zbrinjavanje kao i djeca starija od 26 godina. Problem je i što pravo na stambeno zbrinjavanje nemaju lica koja su naplatila nematerijalnu štetu, iako niko te iznose nije dobio odjednom, nego u dužem periodu, rekao je Lazić. U Bijeljini je sinoć otvoren međunarodni naučni skup doktora veterinarske medicine Republike Srpske, na kojem učestvuju predavači iz 8 zemalja regiona. Ovaj 24. po redu međunarodni skup koji je okupio oko 500 stručnjaka iz ove oblasti bit će zatvoren u subotu 15. juna. Međunarodni naučni skup doktora veterinarske medicine Republike Srpske, koji je otvoren sinoć u Bijeljini, okupio je oko 500 stručnjaka iz Amerike, Austrije i Mađarske iz zemalja bivše Jugoslavije. Predsjednik Veterinarske komore Republike Srpske, Saša Bošković, istakao je da ovaj skup savjetodavnog karaktera, kako za stručnjake, tako i farmere koji su korisnici njihovih usluga. On kaže da je akcenat stavljen na epidemiološku situaciju u Srpskoj i okruženju. Da čuju šta se to novo dešava u veterini, u veterinarskoj medicini, da mogu da računaju na veterinarske radnike, da se odavlje pošalju jasne poruke gdje se veterina nalazi u ovom momentu u Republici Srpskoj, koje je njeno mjesto u društvu, koje je njeno mjesto u zemljama u okruženju, koje je njeno mjesto u Evropi. Ovaj eminentni skup otvorio je pomoćnik ministra za veterinarstvo Republike Srpske Dragan Knežević. On je poručio da veterinarska služba Srpske radi u punom kapacitetu, te da je odoljela svim izazovima širenja zaraznih bolesti. Knežević tvrdi da su, zahvaljujući dobroj epidemiološkoj situaciji u Srpskoj, ali i u cijeloj BiH, stvoreni i uslovi za izvoz. Dokazi za dobar rad veterinarske službe su i što je Republika Srpska, odnosno Bosna i Hercegovina, dobila mogućnost i zeleno svjetlo od Evropske unije za izvoz bijelog mesa, za izvoz meda, za izvoz mlijeka i mliječnih proizvoda, prije svega izvoz ribe. Evo sad za mjesec dana izvoz konzumnih jaja za prerad na teritoriju Evropske unije. Predsjednik Udruženja veterinarske prakse Srbije Bojan Blon kaže da učešće velikog broja stručnjaka govori o značaju ovog skupa. On smatra da su obuhvaćene sve teme iz ove oblasti, a jedna od aktuelnijih je pad stočnog fonda u cijelom regionu. Naše stočarstvo mora prihvatiti neke evropske standarde i baviti se samom, da kažemo, kalkulacijnim troškovima same proizvodnje. Ono što je definitivna stvar, države u regionu se bore protiv zaraznih bolesti, to se bori kroz određene programe mera, ali mislim da u ovom momentu mi kao struka moramo pomoći farmerima da budu održivi. Ta održivost ogleda u njihovim, znači, ulaganjima koji oni dolaze da bi imali profit. Jedan od učesnika je Andras Sineš, predsjednik veterinarske komore Panonske organizacije iz Mađarske. On kaže da njima, kao i cijelom regionu, najveći problem predstavlja afrička svinjska kuga. Sineši smatra da je ovaj skup dobar kako bi se prikupila iskustva od stručnjaka koji su eksperti u toj oblasti. Za sada sve je pod kontrolom, pošto je veterinarska služba to mogla stabilizirati ovo stanje. Veterinarska komora vrši edukaciju što se tiče mađarskih doktora veterinarske medicine,
da ih upoznamo na te bolesti koje dođu s Mediterana, znači sa južnih područja. Tokom ovog naučnog skupa, koji će trajati do subote 15. juna, bit će predstavljeno više od 100 naučnih i stručnih radova iz oblasti veterinarstva i bezbjednosti hrane. Kada je riječ o pošumljavanju na području Brčko distrikta, trenutno je u toku priprema projekta i odabir izvođača za realizaciju ove aktivnosti. Akcija pošumljavanja planirana je u jesen. Kao i ranijih godina, bit će zasađeno 20.000 novih stabala, a ove godine će u pošumljavanju učestvovati i učenici brčanskih osnovnih i srednjih škola. Brčko distrikt u privatnom vlasništvu ima 8.500 hektara šume, a u državnom 3.300 hektara. Svake godine redovno se vrši pošumljavanje ovih područja, a kada je ova godina u pitanju, trenutno se radi na pripremama za ovu aktivnost. Što se tiče pošumljavanja, u toku je znači priprema projekta i predloženo je znači u pogledu odabira znači onoga koji će da bude izvođač. U tom kontekstu, kada se odabere takav izvođač, onda se ide u realizaciju pošumljavanja. Obzirom da je zakon o javnoj nabavi kao malo komplikovana procedura u pogledu toga da bi se došlo što brže realizacije, teško je reći iz ovog ugla kad će to da bude. Kada je pošumljavanje u pitanju, novina je da će se ove godine u aktivnosti pošumljavanja i unapređenja šuma uključiti i učenici osnovnih i srednjih škola Brčko distrikta. Po prvi put je na vladi bilo diskusije da se uključe i učenici, što sam se ja složio, i mislim da u saradnji sa odjeljenjem za obrazovanje moguće da ćemo uključiti i učenike u tom kontekstu, jer to je sistem koji je bio prije rata prisutan i gdje su učenici bili obavezni, kako smo izvali Gorani, da vrše pošumljavanje. Posle ovog rata ta praksa je izbačena i nisu korišteni učenici, a mislim da bi ih trebalo ponovo uključiti. Period kada se vrši pošumljavanje je jesen, tako da će učenici nakon ljetnog raspusta biti spremni da se uključe u ovu aktivnost. Vrši se pošumljavanje dijela tamo gdje je golet, gdje se sprečava širenje erozije, obrušavanja zemljišta i stvaranja goleti. Znači, procijeni se gdje je potrebno i svake godine se znači oko jedno 20.000 sadnica za sade novih. U proračunu Brčko distrikta predviđeno je 20.000 konvertibilnih maraka za pošumljavanje privatnih šuma, a 15.000 konvertibilnih maraka za pošumljavanje šuma u državnom vlasništvu. Također predviđena su i sredstva za unapređenje šuma u iznosu od 40.000 konvertibilnih maraka, kako bi se opšte korisna imovina distrikta koristila na najbolji način. Ambasador Kine u Bosni i Hercegovini Yi Ping danas je posjetio osnovnu školu Srbija u Crkvini kod Šamca, gdje učenici više od 3 mjeseca fakultativno izučavaju kineski jezik. Riječ je o projektu kojeg u 4 osnovne i 1 srednjoj školi u Republici Srpskoj realizuju Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske i Ambasada Kine u Bosni i Hercegovini. Na ulazu u školu Srbija, prijateljski gest, pogača i so za ambasadora Kine u BiH i njegove saradnike. Nakon toga otkrivanje ploče pokraj kabineta gdje više od 100 učenika od marta ove godine izučava kineski jezik. Cai cien znači zdravo, čao, ni hao zdravo, vo cia shema min z, kako se zoveš, i onda kažemo vo cia Nevena, ako se zovete Nevena. I dalje je zainteresovanost učenika na visokom nivou. Djeca zaista rado pohađaju nastavu kineskog jezika. Imamo jako lijepu saradnju sa nastavnicom koja i predaje nastavnicom Wang iz Kine. Tako da se nadamo zaista da ćemo nastaviti i u narednim školskim godinama sa ovim projektom. Ambasada Kine u BiH donirala je 10.000 konvertibilnih maraka za opremanje kabineta, a pored namještaja obezbjeđen je kompjuter, projektor i multimedijalna tabla. To je jedan važan sastavni dio naše kulturne saradnje i razmjene sa Republikom Srpskom. Nadamo se da će na taj način omogućiti više učenika i đaka u Republici Srpskoj da uče kineski jezik i nadamo se da će oni poslije nekoliko godina postati most prijateljstva i budućnost prijateljstva između Kine i BiH, naročito između Kine i Republike Srpske. Zahvalnost što su djeca dobila priliku da u ovoj školi uče kineski jezik izrazila i predsjednica Skupštine opštine Šamac.
Ono što je jako bitno jeste da je znanje neprocjenjivo i da sama prilika da naša djeca ovdje u našoj ovoj osnovnoj školi imaju priliku da nauče kineski jezik, govorimo o tome koliko je to značajno i za školu, a i za nas. Ambasador Yi Ping je danas svakom učeniku koji izučava kineski uručio igračko pandu i objasnio da je panda nacionalni simbol Kine, ali i simbol prijateljstva. Na 50. redovnoj sjednici Skupštine Brčko distrikta poslanici vodili raspravu o dosadašnjem toku fiskalizacije u ovoj lokalnoj zajednici. Nezadovoljni zbog toga što su obuhvaćeni procesom fiskalizacije, brčanski advokati i dalje u štrajku. Svi krivični i građanski predmeti stoje po strani već 50 dana. Realizacijom projekta pošumljavanja Brčko distrikt na jesen bi trebalo da dobije 20.000 novih stabala. Poštovani gledaoci, pratili ste Objektiv. Hvala na pažnji i prijatno. Poštovani gledaoci, dobroveče. Danas na 36 stepeni usijali su se termometri u Tuzli i Bijeljini. Tropska vrelina širila se i tokom današnjeg dana. Na snazi je bio narandžasti meteo alarm. Ovako visoke temperature vazduha uzrokuju zdravstvene probleme kod svih hroničnih bolesnika, naročito kod osoba sa srčanim tegobama. Popodne jače grmljavinsko nevrijeme javljalo se na sjeveroistoku Bosne. Duvao je uglavnom slab vjetar jugozapadnog smjera. Evo i prognoze vremena za sutrašnji dan. Prema podacima iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, sutra sunčano i vruće vrijeme. Poslije podne pljuskovi se očekuju u sjevernim i istočnim dijelovima Bosne. Na sjeveru istoku moguća pojava grada. Duvaće umjeren sjeveroistočni vjetar uz jutarnje temperature od 14 do 20 i dnevne u intervalu od 30 do 35 stepeni Celzijusovih. Oprez se i dalje savjetuje svim astmatičarima, srčanim bolesnicima kao i nervno-labilnim osobama. Kod osjetljivijih osoba su mogući reumatski bolovi i smanjenje radne sposobnosti. Savjetuje se lagana ishrana uz dosta tečnosti. Toliko u ovom vremenskom izvještaju. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji.